Manifestacija Evropska noć teatra održala se u subotu 16. novembra kada su teatarske kuće, kulturne ustanove, centri za kulturu, akademije, festivali i nevladine organizacije otvorili vrata i slavili teatarsku umjetnost u 10 zemalja Europe, ali i 12 gradova širom Bosne i Hercegovine. Svi ljubitelji teatarske umjetnosti imali su priliku uživati u cjelodnevnoj i cjelovečernoj manifestaciji u Zenici, Banjoj Luci, Kaknju, Konjicu, Srebreniku, Travniku, Sarajevu, Tuzli, Mostaru, Brčkom, Bugojnu i Trebinju. U Srebreniku je u organizaciji Gradskog teatra Srebrenik priređena komedija pod nazivom Umro od smijeha u režiji Fikreta Mujkića Čipe, a uloge su igrali Zorica Biber i Fikret Mujkić Čipo. Dobro večer, dragi gledalci, poštovani gledatelji. Gradski teatar Srebrenik postoji 20 godina, naravno nešto mu je prethodilo i prije. Ja sam nastupao do drugih niz godina kao humorista i onda smo 99. godine 6. novembra odlučili da napravimo prvu našu pozorišnu ili teatarsku predstavu koja je tada nosila naziv Zli govornik, odnosno Zlogovor. To je jedan dramatizovani skeč koji smo mi razvukli na sat vremena. A onda se nizale predstave i tako dalje, da bi 2003. godine mi postali kao pravno lice, kao Alternativ teatra Srebrenik. 2006. godine smo u okviru teatra zbog potrebe jedne predstave napravili gradski folklorni ansambl i konačno 2010. godine smo promijenili naziv Gradski teatar Srebrenik, jer je to nekako vrijeme alternative prošlo i Srebrenik ide prema tome da postane grad i tako dalje. I evo nas, sve u svemu 16 predstava smo uspjeli postaviti, pa koliko sam ja računao, preko 1200 živih nastupa sam ja imao. U većini sam predstava glumio, pisao, režirao, a neke i nisam. Jako puno mladih ljudi je prošlo kroz ovu naš teatar, kroz ovo naše udruženje, jer smo mi amaterski teatar registrovani kao udruženje, paračno imamo preko 500 mladih ljudi. Danas nam je, u stvari nije nam danas, 6. novembra nam je rođena, ali smo odlučili da to malo obilježimo, proslavimo, jel? 16. novembra iz razloga što je večeras noć teatra, evropska manifestacija u kojoj je Gradski teatar Srebrenik učestvuje već 10 godina. Radi se o tome da se skrene pažnja malo na tu vrstu umjetnosti u cijeloj Europi i organizator te manifestacije za Bosnu i Hercegovinu je Bosansko narodno pozorište Zenica. Večeras u 20 BH gradova 20 teatarskih kuća u isto vrijeme igraju predstave. Naravno, te predstave imaju vrlo često i prateće programe, kao što i mi imamo tamo izložbu plakata koje ste već malo snimili. Šta još reći, želim da još dočekamo rođendana i naravno da punimo ovu salu, da naši građani koji nas gledaju, sugrađani Srebrenik, Kanton i širije gdje god se gledamo, posjećuju naše predstave, naše internet stranice. Ukoliko žele da postanu glumci, ovdje su prvi koraci gdje treba da počnu, jer mi smo zaista odgojili mnogo dobrih glumaca koji su sada profesionalni glumci, uposleni u drugim kućama. Na kraju krajeva, ovo je jedna škola života. Svi naši bivši članovi su jako korisni građani, educirani, fini, kulturni, nisu kriminalci, nego su korisni građani, što je jako bitno, jer između ostalog svrha teatra jeste i to. Hvala još jednom vašoj televiziji i evo, vidimo svako Bog da drugom prilikom. E, ko mene komšija otkupljuje mačke i izvozi u Italiju? Znači, bosanske mačke griju krila italijanskim damama. Još im zato plate 50 eura. Kod nas i nabiju špicom da im oči ispadnu. Recepti za jela. Evo, fino je to, ko ima šta jesti. Ako nema, šta će ti ovo recepti za jela? Šta će to u nas u Bosni? Kada imaš mesa tom frižderu, pa ti pomisliš. Šta se imaš receptira, da si to je. Kome da ostavi, kome da ostavi moju bivšu, ja? Pa da mi moj krevet. U moju sobu, u moju kuću da uđi za gondije, što ovo bi išlo da izradavim. Doviđenja društvo staro, ću upast na stolit, šta? Doviđenja društvo staro, nek vas ova pjesma tješi. Dobar dan. Dobar dan, komšija. Ja sam vaš mala komšenica, tamo. Edina Vojkić, zvana Razumija. Edina, srce! Rekao bi da mi je drago, nemam kad hoće da se vješa ova žmurinice. Što si rekao? Ovo
Jaška, nije ti ono ko te posto reza sam sada predomstio. Uvijek ti kažem. Pa haj kafa, već mogla. I ja tako sam nekad došla kafa. Ups, to si ti. Da, ja sam. Nesto su da se čak da subiješ. I sa smrt se zajebavaš. Za tebe bi bilo najbolje kad sve će odlučio da umreš, da umreš od svoj. Čuo Rosija, pa ko je Rosija, ja sam čuo, ubio ga šećer, ubio ga pritisak, ubio ga komšija, ali umro Rosija, to je...